Dobro veče. Pratite prvi dnevnik gradske radiotelevizije. Na početku vijest dana. U načelno usaglašenom sporazumu partija koja će učestvovati u 43. vladi, a u kojoj je pobjeda imala uvid, ne pominju se prioriteti koje je najavio predsjednik SNP-a Vladimir Joković. Slijediti politiku Evropske unije i NATO-a, osuda ruske agresije na Ukrajinu, održavanje popisa jedino uz konsenzus, bit će neki od ključnih zadataka nove vlade. Ključni zadaci nove vlade biće izborna i reforma pravosuđa, podrška prijedlogu rezolucije o agresiji Rusije na Ukrajinu, uređenje odnosa sa Srpskom i Crnogorskom pravoslavnom crkvom, kao i popis, navodi se u načelno usaglašenom sporazumu pod nazivom Platforma za formiranje 43. evropske vlade. Socijalistička narodna partija je, kako je kazao gradskoj radioteleviziji poslanik te partije Dragan Ivanović, danas razgovarala sa predstavnicima građanskog pokreta URA o platformi i o uslovima koje traže za ulazak u vladu. U Socijalističkoj narodnoj partiji očekuju da razgovori o platformi za formiranje vlade budu uspješni. Mi smo danas imali jedan dogovor oko nekih detalja, ali nismo se ušli toliko duboko sad u srži i raspravljali o platformi, ali to će biti vjerovatno sutra ili nekih narednih dana. Ja sad trenutno nemam informaciju kada će se nastaviti, ali će se nastaviti ovaj razgovor sve do trenutka kada budemo o svemu detaljno se dogovorili, kada budemo potpisivali platformu. U platformi u koju je pobjeda imala uvid stoji da je cilj nove vlade i usklađivanje spoljne, bezbjednosne i odbrambene politike sa Evropskom unijom i NATO savezom. Potrebno je što prije odblokirati evropske integracije i sprovesti reforme za članstvo u Evropskoj uniji do 2025. godine. Ne pominje se inicijativa Otvoreni Balkan koju, kao uslov za ulazak u manjinsku vladu, traži SNP. Svjesni smo činjenice da svi konstituenti moraju negdje popustiti po nekom osnovu, kojem je sad to, postoje neki gdje zaista nema što se tiče Socijalističke narodne partije šanse i mogućnosti da se izostavi. Neki drugi možda postoji način, znači da nađemo neki zajednički jezik. Među njima može da bude i Slobodni Balkan. Sa druge strane, većina građana je razočarana političkom scenom. Mi ništa ne očekujem, da ti pošteno kažem. Ništa lijepo ne očekujem. Ni od nove, ni od stare, niti ni od jedne. Ništa. Da malo bude bolje za narod i za ovaj građan. Nije poznato da li su platformom predviđene garancije za nastavak programa Evropa Sad, ali se navodi da će nova vlada spriječiti odlazak investitora i zadržati većinsko vlasništvo u državnim kompanijama. O sadržini platforme smo pitali i URU, ali nismo dobili odgovor. A predsjednik SNP-a Vladimir Joković, reagujući na kritike zbog odluke da ta partija uđe u pregovore oko formiranja manjinske vlade, ističe da to nije koalicija sa DPS-om, niti se oni vraćaju na vlast. Joković za televiziju Nikšić kaže da se mora naći rješenje kako bi se odblokirao rad parlamenta. Potpredsjednica Skupštine Branka Bošnjak dodaje da poštuje odluku SNP-a i očekuje od predsjedavajućeg da zakaže sjednicu parlamenta. Ključni principi za koje će se SNP zalagati u novoj vladi su potpisivanje temeljnog ugovora, popis stanovništva i čišćenje biračkog spiska. Na pitanje kako do tih odluka, ako im je potrebna podrška Demokratske partije socijalista, Joković naglašava. Vlada potpisuje temeljni ugovor i ne pita se onaj ko nije u vladi. Mi nećemo biti dio te vlade ako u jedan od prioriteta te vlade, to sa tačnim rokovima kad bi se završilo i potpisivanje temeljnog ugovora i drugi gorući problemi u Crnoj Gori. Predsjednik SNP-a ističe da nije riječ o trci ko će uzeti koliko resora, jer kako kaže, ako je iko ostao bez fotelja u raspodjeli vlasti, to je bio SNP. Nije ovo koalicija sa DPS-om i DPS se ovako ne vraća na vlast. Da nije SNP-a u toj vlasti ako ne bude. Dakle, možda mi nećemo ispregovarati da budemo. DPS bi se snažno vratio na pozicije koje je bio. Treba postaviti pitanje zašto je DPS do sad nije razvlašćen.
Komentarišući nezakazivanje sjednice Skupštine, Joković kaže da se mora naći rješenje kako bi se odblokirao rad parlamenta. Potpredsjednica Skupštine Branka Bošnjak kaže da poštuje odluku SMP-a. Vjeruje da nije riječ o korupciji, već želji da se izađe iz političke krize. Bošnjak je u emisiji Link Radija Crne Gore kazala da pravno nije moguće da potpredsjednici zakazuju sjednice. Mi očekujemo od kolege Bulajića da kada dobije on od mandatara ko će biti koji će biti novi sastav vlade i program vlade, da se ipak ta sjednica zakaže. Dakle, vi tražite od gospodina Bulajića da ipak zakaže. Ja sjednicu. Mislim da bi on to trebao da uradi. Bošnja kaže da ne podržava osnivanje manjinske vlade i dodaje da je to posljedica mnogih grešaka parlamentarne većine u posljednjih godinu i po, te smatra da blokade i protesti nije su rješenje, jer su, kako ističe, građani toga prezasićeni. Kuda idu Crna Gora i Srbija? Tema je tribine koju večeras organizuje građanska inicijativa 21. maj. Pored panelista iz građanske inicijative govore i članovi Demokratskog foruma iz Srbije. Na tribini je i kolega Igor Rudović. Igore, o čemu je bilo riječi i koje su se poruke čule na tribini? Dobro večer, Majda. Pa ključna poruka sa večerašnje tribine je da Crna Gora i Srbija treba da budu dio Evropske unije, ali i da dvije države treba da razvijaju međusobne odnose. Opširnije o svemu sa večerašnje tribine reći će nam moj večerašnji sagovornik, član savjeta građanske inicijative 21. maj, Rade Bojović. Gospodine Bojoviću, pa evo, kuda idu Crna Gora i Srbija s obzirom na nesređene odnose unutar Balkana i sve češće i glasnije pozive međunarodne zajednice da Crna Gora i Srbija, ali i zemlje sa Balkana, treba da budu dio Evropske unije? Pa ja bih volio reći, i bio bih radosan kad bih rekao da i Crna Gora i Srbija idu u istom pravcu, znači u pravcu je li tako što bržeg učlanjenja u Evropsku uniju i u Atlantski savez, gdje je Crna Gora već, je li tako, ali nažalost to nije tako. Današnja Srbija, je li tako, je zemlja koja je ovako zaglibila u jednoj vrsti autokratije pod vojstvom Aleksandra Vučića, jel tako? I država koja očigledno, pogotovo u kontekstu ove tragedije koja se dešava u Ukrajini i ruske agresije na Ukrajinu, pokušava da lavira na nemoguć način, da sjedi na više stolica. I to je razlog zbog čega Srbija će sigurno se naći u očiglednim problemima kada je u pitanju aktuelni geopolitički kontekst. Što se tiče Crne Gore, mi dobro znamo da je Crna Gora u zadnjih godinu i pol dana upala u teške probleme, jel tako, u političku krizu, institucionalnu krizu. Izbori koji su se desili prije godinu i pol dana Crnoj Gori nijesu donijeli napredak, nego su, da kažem, urušili ukopan sistem. Dobili smo jednu, po mnogo čemu, diletantsku, štetočinsku vlast, vlast sporne ideologije, vlast koja imala ima još uvijek, iako je u odlazećoj fazi, rekao bih ovako, snažne marioneske crte i jedan jak negativan uticaj i oficijalnog Beograda, znači konkretno Vučićevog režima, i zvanične Moskve, znači Putina i njegovih struktura. U tom smislu Crna Gora je morala da preživi ovih godinu i pol dana. Zaočekivati je da period koji je pred nama će da bude ovako period, ajde nazovemo to ovako, laganog oporavka do prvih izbora koji su neminovni u narednih pola godine ili godinu dana, kada bi Crna Gora trebala da se vrati sebi i da definitivno uspostavi politiku koja će značiti korekciju i otklon od svih grešaka i promašaja u zadnjih 15 godina i istovremeno politiku koja će, ajde ovako da kažem, ubrzano Crnu Goru postaviti u situaciju da bude prva članica Evropske unije sa područja Zapadnog Balkana. Kako su vaše očekivanja od buduće manjinske vlade? Šta po vašem mišljenju treba da budu njihovi prioriteti? Pazite, ja nemam prevelika očekivanja. Ova vlada je po mnogim svojim obilježbama bila vlada, znači, jednog štetočinstva, diletantizma i političkog cirkusa. Ne očekujem i da će ova vlada da znači neki spektakularan iskorak naprijed, ali ona može da bude jedna vrsta, ajde ovako, u sve njene snažne manjkavosti, počev od mandatara te vlade pa do njene buduće strukture, jedna vlada koja će pokušati da zaustavi dalje propadanje Crne Gore i da se dogovori oko onoga što je otklanjanje onih prepreka kojima smo tako svjedočili kad je u pitanju učlanjenja u Evropsku uniju, normalizacija unutrašnje politike, elementarna stabilizacija i jedna priprema fer i poštenih izbora. To je ono što bi trebalo bude neki njen optimum. Dobro, hvala vam najljepše. Hvala vama najljepše. Prijatno.
Eto Majda, toliko za ovo uključenje. Opširni izvještaj sa večerašnje tribine imaćemo u našem drugom dnevniku. Studio. Hvala Igore i tebi, a mi nastavljamo dalje. Budva i Tivac su pred vanrednim izborima. Zbog blokade lokalne skupštine isto čeka i Kotor. Ni jutrošnja sjednica Skupštine opštine neće biti održana ovog puta, kako nezvanično saznaje Gradska radiotelevizija, zbog bolesti predsjednice lokalnog parlamenta. Od posljednje sjednice Skupštine opštine Kotor prošlo je više od 6 mjeseci, a nova, koja je trebalo da bude održana sutra, odgođena je za narednu sedmicu. Iz pojedinačno najjače partije DPS-a kažu da ni to neće pomoći da se u dijelu vlasti, koaliciji za budućnost Kotora, saglase, jer su odavno duboko podijeljeni. Valja podsjetiti da smo sličnu situaciju imali u prethodnom mandatu, kada su iskoristi akteri vršili vlast od 2017. do 2019. godine, tokom kojih smo konstantno bili, kao i sada, u blokadi i u neizvjesnosti. Spremni smo da budemo konstruktivni činilac, ali i svađeno vladajuće koalicije nam to onemogućavaju. Iako u Kotorskoj URI žele održavanje sjednice i usvajanje budžeta, ne vjeruju da će se to dogoditi, jer navode iz Nove Srpske demokratije i Pokreta za promjene ucijenjuju predsjednika opštine, tražeći da samo Centar za kulturu dobije dio budžeta predviđen za tu oblast. Kotor je prepoznat po nekim svojim manifestacijama i već godinama se te manifestacije vrlo uspješno organizuju i jednostavno ne smatramo da to može na takav način, da samo zato što sada je na čelu Centra za kulturu čovjek iz Nove Srpske demokratije, treba zbog toga da se čita budžet koji iznosi 600.000 eura za kulturna dešavanja u Kotoru, prebaci u Centar za kulturu koji pri tome nema ni kadrovske ni administrativne sposobnosti. Sagovornici Gradske televizije navode da je Centar za kulturu nesposoban da upravlja sredstvima iz budžeta i da ove godine nijesu uspjeli da organizuju višedecenijsku manifestaciju Kotorski karneval, što je morala da uradi lokalna turistička organizacija. Budućnost Crne Gore odredit će izbori, a do tada je najbitnije da 43. vlada ne stvara nove krize, ocijenio je Dragan Busarć, profesor filozofije, kolumnista i novinar. On je u presingu Gradske radiotelevizije kazao da očekuje da će ta vlada da izbavi Crnu Goru iz velikosrpskog zagrljaja. Busarć je, komentarišući rusku agresiju na Ukrajinu, rekao da vjeruje kako je Americi i Evropi konačno jasno sa čim imaju posla na svjetskoj pozornici, ali i Zapadnom Balkanu. Činioci nove vlade moraće da se dogovore sa mandatarom Dritanom Abazovićem i SNP-om o temeljnom ugovoru, odnosno šta će dobiti građani Crne Gore, a ne samo Crkva Srbije, navodi Busarć. Dosta toga, dodaje, zavisiće od URE. Pa da onda građani Crne Gore kažu ovako, dobro, vidjeli smo belvedersku sramotu od vas, možda vam praštamo, možda ne. Vidjeli smo da ste zapravo vi bili skauti litijaške vlade, pa ćemo vam možda oprostiti, možda ne. Vidjeli smo da ste koptirali dobar dio vremena sa srpskim ultranacionalistima, pa ćemo vidjeti hoćemo vam oprostiti ili ćemo vas nagraditi. Busarć smatra da je Evropska unija zbog, kako kaže, neznanja pete lige diplomata dozvolila realizaciju srpskog sveta, iako je bilo jasno da ga podržava Rusija. Također poručuje, Zapad je dozvolio otvoreno miješanje Crkve Srbije u politiku Crne Gore. Ako im do sada nije jasno šta se dešava, i ako im do sada nije jasno šta se dešava na mikroplanu koji ste spomenuli, bojim se da se ne radi o tome da im nije jasno, nego da zastupaju neke interese koji su potpuno anticivilizacijski, koji su interesi zapravo Vladimira Vladimirovića Putina. Decenijama, kaže, traje i cjenkanje Zapada sa Putinom, čije namjere nijesu ozbiljno shvaćene. Tako je Rusija gotovo neometano napala Ukrajinu. I mislim da je Evropa i Amerika, da im je konačno jasno, sa čim imaju posla na svjetskim pozornicama, a Bog mi na ovim našim. Dakle, taj rusofilski totalitarizam, taj ultranacionalizam, to desničarenje koje graniči sa fašizmom, taj otvoreni fašizam, taj konglomerat svega je stupio na scenu od prije 2 sedmice i Bog me drma svijetom, sve prijeteći i nuklearnim oružjem. Ocjenjuje da Zapad nema odgovor na secesionističke ispade Milorada Dodika u Bosni i Hercegovini i politiku Srbije. U Ukrajini vidi sličnost sa Sarajevom iz 92. koja je, kaže, frapantna i zastrašujuća svakome koje je doživio rat. Prisutna je i mašinerija obmane, posebno u ruskim medijima, poput navoda da Ukrajinci sami sebe granatiraju. To su, podsjeća Busarć, radili beogradski mediji tokom rata u Bosni i Hercegovini.
Moskva je najavila novi prekid vatre u Ukrajini kako bi se evakuisalo stanovništvo iz više gradova u toj zemlji. Ukrajinske vlasti saopštile su da je prekinuto snabdjevanje strujom ugašene elektrane u Černobilju. Šefovi diplomatija Ukrajine i Rusije sastaju se sutra u Turskoj, dok Sjedinjene Američke Države i Evropska unija uvode strožije sankcije Rusiji i Bjelorusiji. Ruske oružane snage pristale su na prekid vatre na 12 sati u nekoliko oblasti, uključujući Mariupolj, kako bi omogućili evakuaciju civila. Ja zvrtaju se do Rusijskoj federaciji. Obraćam se Ruskoj federaciji. Javno ste preuzeli zvaničnu odgovornost za sprovođenje prekida vatre od 9 časova 9. marta 2022. godine. Imamo negativno iskustvo jer nijeste ispunili svoje obaveze od Mariupolja do Zaporožja, kao ni od Volnovahe do Pokrovska. Obraćaju nam se stanovnici Volnovahe i mole da se obećanja Ruske federacije danas ispune, da ljudi mogu da napuste mjesta u kojima se kriju od granatiranja. Duže proseć. Građani Sumija na istoku Ukrajine počeli su da napuštaju grad nakon što je drugi dan za redom uspostavljen humanitarni koridor, kazao je gradonačelnik Oleksandar Lisenko. Vlasti Kijeva nadaju se da će evakuisati mnogo više ljudi iz Irpina, Buče i Gostomelja, kazao je zamjenik gradonačelnika Mikola Povorznik. Dodaje da u Kijevu ima vode, struje i grijanja. U ovom trenutku imamo malo vremena za evakuaciju. Čak i ako je sada na snazi prekid vatre, postoji veliki rizik od pada granata svakog trenutka. Međutim, humanitarni koridori ne funkcionišu u svim gradovima. Rusi su potpuno opkolili Mariupolj. Ruska vojska napada civilnu infrastrukturu i stambene kvartove, a ukrajinski zvaničnici tvrde da je uništena i dječja bolnica. 400.000 ljudi zarobljeno je u tom gradu jer su ruske snage blokirale humanitarnu pomoć i evakuaciju civila. Nema grijanja, struje, vode, prirodnog gasa, dometa. Drugim riječima, nema ničega. Nema kućnih potrepština. Voda se sakuplja sa krovova poslije kiše. Iz Ujedinjenih nacija saopšteno je da je broj ljudi koji je napustio Ukrajinu od početka ruske invazije premašio 2.100.000, dok je poginulo najmanje 516, a povrijeđeno 908 civila. Ukrajinske vlasti su saopštile da je prekinuto snabdijevanje strujom ugašene nuklearne elektrane u Černobilju, a Međunarodna agencija za atomsku energiju objavila je tweet u kojem navodi da ovo ne predstavlja neposrednu prijetnju. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski kazao je da će međunarodna zajednica biti odgovorna za masovnu humanitarnu katastrofu ako ne pristane na zonu zabrane letova i upozorio da je zemlja na maksimalnom nivou prijetnje. Naš otpor koji traje skoro 2 sedmice pokazao vam je da se nećemo predati jer je ovo naš dom. To su naše porodice i djeca. Borit ćemo se sve dok ne povratimo svoju zemlju, sve dok vam ne odgovorimo u potpunosti za naše pobijene ljude, za našu pobijenu djecu. I dalje se možete spasti, ako samo odete kući. Ne vjerujte svojim komandantima koji kažu da još imate šanse u Ukrajini. Ovdje vas ne čeka ništa osim zatvore i smrti. Uzimate naše živote i platit ćete svojim. Potrebno je zaustaviti ovaj rat. Potrebno je vratiti se miru. Šefovi diplomatija Ukrajine i Rusije Dmitro Kuleba i Sergej Lavrov sastaće se sjutra na diplomatskom forumu u Turskoj, prvi put od početka ruske invazije. Američki predsjednik Joseph Biden potvrdio je potpunu zabranu uvoza ruske nafte, plina i uglja u Sjedinjene Američke Države, dok je Kongres najavio 13,6 milijardi dolara pomoći Ukrajini kao i drugim evropskim saveznicima. Lideri zemalja članica Evropske unije sastaju se sjutra u Versaju, gdje će nove sankcije protiv ruskih lidera i oligarha, kao i bjeloruskih banaka, biti zvanično usvojene. Za Gradsku radioteleviziju, Jana Vlahović. Umjetnica i solistkinja Ukrajinskog vojnog orkestra Margarita Meleško, kako je i obećala, otpjevala je za čitaoce portala Antena M komandanta Savu, numeru koju, kako je kazala, ona i mnogi Ukrajinci doživljavaju kao himnu slobode i nezavisnosti. Numeru je izvela sa kolegom Jaroslavom Džusom. Nakon numere,
Hrabra Margarita, koja pjeva i u najtežijim momentima, trebalo je da pošalje i snimak u kojem priča o situaciji u Ukrajini i u Kijevu, ali su je zvuci sirena za uzbunu i odlazak u sklonište spriječili. Radio Antena M ponudio je Ukrajinki utočište. Ostanite sa nama do kraja dnevnika i sljedeće teme. Novo poskupljenje goriva u Crnoj Gori očekuje se već od utorka. Direktor Centra za regionalizam Aleksandar Popov ističe da je vlast u Srbiji stvarala utisak da su Rusi najbolji partneri. Sad će, kako navodi, morati da izaberu stranu. Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković najavio brojne investicije i 1500 novih radnih mjesta. Procjene su da će cijena nafte na međunarodnoj berzi koštati 200 dolara po barelu, što će značiti novo poskupljenje goriva. Profesorica Međunarodne ekonomije Ekonomskog fakulteta u Podgorici, Danijela Jaćimović, za Gradsku radioteleviziju kaže da nas čekaju turbulentna vremena. Novo poskupljenje goriva u Crnoj Gori očekuje se već od utorka, a procjene su da će to biti između 20 i 30 centi po litru. Statistika pokazuje da je cijena nafte na međunarodnom tržištu porasla 100% u odnosu na decembar prošle godine, pa barel sada košta 140 dolara. Imamo najavu da će cijena ići na 200 dolara po barelu, što je definitivno rekordno visoka cijena. Zaočekivati je da se takvi efekti osjećaju i na malom domaćem crnogorskom tržištu. To znači da nas u narednom periodu očekuje rast cijena goriva za još gotovo 50%. Profesorica međunarodne ekonomije na Ekonomskom fakultetu kaže da su pred nama turbulentna vremena, te da proizvođači nafte vode pregovore kako bi povećali proizvodnju i nadomjestili eventualno isključenje Rusije sa naftnog svjetskog tržišta. Što će biti teško i zahtjevno, jer je Rusija ipak drugi svjetski izvoznik nafte i postoje neka očekivanje da će za godinu dana značajnije moći proizvođači OPEK-a i drugi proizvođači nafte povećati svoju proizvodnju. Vozači su odavno kivni zbog konstantnog rasta cijena goriva. Najave da ćemo ga od naredne sedmice plaćati još skuplje natjeralo je pojedince da već sada napune rezervoare svojih četvorotočkaša. Borban je, uklapaćemo se, to možemo drugo reći. To su skokovi veliki, sigurno će uticati na građane i na njihov život. Pregurali smo do sad par puta, a ovo pregurat ćemo i sad. Vidim da će da budu poskupljenja, to je vjerojatno u skladu sa ovom cjelokupnom globalnom situacijom, što ćemo, manje ćemo da se vozimo i gledat ćemo da uštedimo ili kako već, ne znam, kako ko može. To ne imam komentar neki, to je sve očekivano, čini mi se. Trenutno u Crnoj Gori litar benzina košta euro 62, odnosno euro 58 centi. Za litar dizela potrebno je izdvojiti euro 45 centi, a lož ulja euro 42 centa. Poslanik građanskog pokreta URA Miloš Konatar ponovo je pozvao kolege iz Demokrata i DF-a da prekinu sa blokadom Skupštine, pozivajući da se zakaže sjednica, smanjenje akciza i spriječi rast cijena goriva. Istakao je da političke razlike ne smiju da ispriječe da pomognu građanima. Sa druge strane, Demokrate pozivaju URU da, kako navode, vrate pare i fotelje. Na ovim primjerima se jedno lako može zaključiti. Bez svoje riječi smo niko i ništa. Jednostavno je, nema izdaje, Konatar, naveo je Danilo Šaranović. A građani Podgorice negoduju zbog, kako navode, neodgovornog ponašanja političara u vremenu kada poskupljenje goriva uslovljava i brojna druga. Mišljenja su da bi se usvajanjem izmjena zakona o akcizama cijena goriva mogla ograničiti. Jedina je nada da se smanje te akcize, ali evo, ko što vidimo, nikako da zakažu tu skupštinu ili im je to samo izgovor. Mislim, ne znam o čemu se radi, ali definitivno jedino što bi pomoglo da se smanje akcize. S obzirom da su bili godinu i nešto dana na vlast, njih je samo interesovala svoja pozicija
kako će izgleda da bolje prođu, a za narod nisu ni mislili. Ali narod ka narod ispašta vazda i sukobljava se zbog njihovih interesa i neslaganja oko političke stvari i stranaka i to. Žestoko trpe. I još će više, što je najgrđe. Građani ne znaju šta znači trpiti. Zato se i ponašaju političari kako se ponašaju. Region. Evropska unija pravi istu grešku udvaranjem i popuštanjem Srbije kao što je to činila do skoro Rusiji, kazao je Aleksandar Popov, direktor Centra za regionalizam u emisiji Znam da znaš Gradske radiotelevizije. Ali napominje, to nije jedina greška koju čine velike sile. Osvrnuvši se na položaj Srbije, Popov kaže da je i predsjednik Vučić rekao da je teško, ali da slijede još teža vremena. Srbija sjedi na više stolica, kaže Aleksandar Popov, direktor Centra za regionalizam. Želi, pojašnjava dobre odnose sa Rusijom i Kinom, ali i da ima status kandidata za članstvo u Evropsku uniju. Ovdje je za vrijeme vladavine SNS-a putem izjava zvaničnika i putem medija koje su pod kontrolom vlasti stvarane slika i stvarani utisak da zapravo su nama Rusi najveći prijatelji. A pritom se prenebegavala činjenica da prvo mi ova vlast sve vrijeme trudi da njen strateški cilj je ulazak u Evropsku uniju, ali se pritom prikriva činjenica koje sve za sada blagodeti imaju građani Srbije time što Srbija može da koristi pretpristupne fondove i to su nepovratna sredstva. Naglašava da je region nestabilniji nego ikad s obzirom na maligni ruski uticaj. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić će morati da se odluči na koju će stranu, navodi Popov. To su, kako kaže, srpske vlasti pokušale da amortizuju izjavom da poštuju teritorijalni integritet Ukrajine i međunarodno pravo, ali da neće uvoditi sankcije Rusiji. Već dan ili dva kasnije se moralo otići na, morala se dati jedna daleko egzaktniji znak opredeljenja, to je glasanje u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, da nije bilo nijansi u onoj izjavi, nego jasno rečeno da je to agresija koja se osuđuje i Srbija da nije glasala za tu rezoluciju, ona bi sebi izopštila iz civilizovanog sveta i mislim da bi onda trebala da zaboravi evropski put. Najavljenom posjetom njemačke ministarke Annalene Baerbock Srbiji otvorit će se teme odnosa Evropske unije prema regionu i usaglašavanje spoljne politike Srbije sa Unijom, ne bi li se uvele sankcije Rusiji, zaključuje Popov. Ponovo domaće teme. Policijskom funkcioneru Daliboru Medojeviću, koji je juče uhapšen zbog sumnje da je povezan sa kotorskom kriminalnom organizacijom, određeno je zadržavanje do 72 sata. Odlučio je vršilac dužnosti glavnog specijalnog tužioca Saša Čađenović nakon višesatnog saslušanja. Osumnjičeni je, kako je kazao njegov advokat Dražen Medojević, negirao krivicu. U toj krivičnoj prijavi, ono što ja mogu da vam kažem, je stavljeno njemu na teret da je on pripadnik određene kriminalne organizacije, odnosno da je učestvovao u stvaranju kriminalne organizacije. On je negirao navode iz te krivične prijave da nije niti stvarao kriminalnu organizaciju, niti bio njen pripadnik i predočene su mu određene komunikacije sa jedne aplikacije i također on negirao da su to njegove komunikacije. To je jedino što ja mogu vama sada reći u ovom trenutku jer je postupak tajan i ne mogu iznositi druge detalje. Povodom javnog oglasa za izbor glavnog specijalnog tužioca, Tužilačkom savjetu prijave je dostavilo 5 kandidata. Blagota Mitrić, Miladin Joksimović, Vladimir Novović, Miloš Šoškić i Saša Čađenović. Na sjednici Tužilačkog savjeta će se utvrditi da li su prijave blagovremene i potpune, navedeno je u saopštenju. Vozači zaposleni u hitnoj pomoći najavljuju štrajk jer su im umanjeni koeficijenti zarade zbog greške u novom granskom kolektivnom ugovoru. Iako su za Gradsku radioteleviziju iz Ministarstva zdravlja kazali da će propust biti ispravljen, vozači ipak smatraju da su diskriminisani i programom Evropa Sad, te traže uvećanje zarada od 12,5% kao što su dobili medicinari. Sindikat zaposlenih u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć žalio se Ministarstvu zdravlja da su po novom granskom kolektivnom ugovoru vozačima u timu za transport umanjeni koeficijenti zarada. S druge strane, iz Ministarstva zdravlja navode da je greška uočena.
Ministarstvo zdravlja je odmah preduzelo sve aktivnosti da se ovaj propust ispravi, te on nije uticao na visinu isplaćenih zarada zaposlenima iz gore navedenih kategorija ni u jednom trenutku. S obzirom da vladin program Evropa Sad predviđa povećanje zarada svim zaposlenima u javnom sektoru i ova kategorija zaposlenih imaće dodatno uvećanu zaradu po važećem koeficijentu 6,15. U sindikatu su nam kazali da im je u ministarstvu potvrđeno da će vozačima u mjesecima u kojima im nije obračunata zarada biti plaćena retroaktivno. Ipak ističu da su vozači diskriminisani programom Evropa Sad, jer je stav Ministarstva zdravlja da nijesu medicinski kadar. Mi kao sindikat ćemo naravno preuzeti i dalje set daljih aktivnosti, da li će to biti štrajkovi upozorenja ili nešto drugo, ne znam. To bi već morala na svom upravnom odboru da definišem, ali definitivno sindikat kao sindikat je pokrenuo te aktivnosti i nastavit će dalje. Što se tiče našeg sindikata, mi smo na tom sastanku u Ministarstvu zdravlja tražili povećanje 12,5% za sve ostale nemedicinare. Dodaje da su vozači hitne pomoći sastavni dio tima i da su uvijek bili tretirani kao medicinski kadar, te da su njihove najave mogućeg prekida rada opravdane. Od posljedica koronavirusa preminula je jedna osoba, a registrovano je 112 novih slučajeva infekcije, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Oporavilo se 139 pacijenata, pa su aktivna 823 slučaja. U prvih 10 mjeseci prošle godine pozitivan prirodni priraštaj imale su samo 4 crnogorske opštine, pokazuju preliminarni podaci Monstata. Od januara do oktobra prošle godine prirodni priraštaj bio je pozitivan samo 2 mjeseca, u junu i julu, dok je ostalih mjeseci bio u minusu, najviše u februaru, martu i aprilu. Podaci o prirodnom priraštaju u Crnoj Gori su alarmantni. U 8 opština broj novorođene djece manje od 100, kazao je demograf Miroslav Doderović. Fenomen nedovoljnog rađanja govori da su naše demokratske strukture jako razorene i da uz ekonomsku, političku i društvenu krizu to može imati velike posljedice. Možemo reći da smo ušli u jednu demografsku krizu koja ima razarajuće posljedice po čitavo društvo i prijeti da ugrozi njegovu budućnost i da dovede opstanak Crne Gore kao demografskog sistema na duži period u jednu situaciju koju možemo označiti kao jako rizičnu i opasnu. Crna Gora je primjer države koja nije uspjela da napravi regionalnu ravnotežu. Osim negativnog prirodnog priraštaja, problem je povećan broj siromaštva. Imamo taj sjever koji je nerazvijen, sjever koji daje svoje stanovništvo, sjever iz koga se iseljava stanovništvo i kad se uzmu ti podaci u Crnoj Gori svaki treći dijete živi u zoni siromaštva, svaki četvrti građan živi u zoni siromaštva. Crna Gora se nalazi u velikoj socioekonomskoj krizi. Nema ključnih razvojnih pomaka, ekonomskih aktivnosti i mladi su prinuđeni da se raseljavaju. Posmatrano po opštinama prethodne godine, pozitivan prirodni priraštaj imali su Budva, Podgorica, Rožaje i Tuzi. Dok su ostali gradovi imali minus, najveći negativni prirodni priraštaj bio je u Pljevljima, zatim u Nikšiću, Baru, Beranama i Bijelom Polju. Lokalne aktuelnosti. Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković najavio je otvaranje biznis zone. 150 miliona eura investicija i 1500 novih radnih mjesta u Podgorici. Sve to će, kako kaže, uticati na bolji život građana u glavnom gradu. Zadovoljstvo mi je da vas informišem da smo u okviru prvog ciklusa realizacije projekta Biznis zona mi dobili dvije ponude, uskoro ćemo potpisati i dva ugovora, na taj način obezbijediti pretpostavke za realizaciju investicija vrijednih 150 miliona eura i otvaranje čak 1500 novih radnih mjesta. Prije nekih dana smo raspisali i novi javni poziv za realizaciju ovog projekta i nemam nikakvu dilemu da ćemo uskoro biti u prilici da potpišemo i nove ugovore sa novim investitorima i da obezbedimo otvaranje dodatnih par stotina radnih mjesta. Mi u gradskoj upravi ovakvim i sličnim projektima nastojimo da učinimo da našim ljudima u našem gradu bude što bolje.
Kvalitet vazduha u Podgorici trenutno je zadovoljavajući, zahvaljujući sjevernom vjetru koji danima duva, ističu iz Agencije za zaštitu životne sredine. Iz civilnog sektora kažu da vazduh nije na zavidnom nivou zbog velikih gužvi u saobraćaju, kao i sistema grijanja tokom zime. Kvalitet vazduha mjeri se u kontinuitetu, a podaci se građanima na sajtu Agencije uvijek dostupni. Tokom januara je registrovana visoka stopa zagađenosti vazduha u naseljima Zabilo i Blok 5, navodi se u mjesečnom izvještaju Agencije za zaštitu životne sredine. Evidentno je bilo i zagađenje tokom februara. Tokom februara mjeseca imali smo 13 dana sa prekoračenjima na Zabilu i 10 dana sa prekoračenjima u bloku 5. Dakle, za prva dva mjeseca već imamo na Zabilu 24 dana sa prekoračenjima, a dozvoljeno je tokom godine 35 dana. Vazduh najviše zagađuju stara vozila i autobusi. Tokom zime je prisutna veća stopa zagađenja u odnosu na ljeto. Uzrok su čvrsta goriva koja se koriste tokom zimskih mjeseci ukoliko nema padavina i vjetra. Ono što je glavni razlog zagađenja vazduha i kada su najveće koncentracije, u stvari vezuju se za period grijanja i zimski period, ne samo zbog goriva koje se koristi za grijanje prostorija, jer nemamo centralno grijanje i sisteme centralnog grijanja u Crnoj Gori uspostavljeno ni u jednom gradu, pogotovo ne na adekvatan način. To je upotreba drveta ili uglja za grijanje u kombinaciji sa meteorološkim faktorima. Predstavnici civilnog sektora rade na sprovođenju kampanja, a prate i stanje u okruženju. Veliku podršku u brojnim aktivnostima imaju od građana. Ono što možemo da kažemo da je bilo jako puno prijava kada je riječ o paljenju guma, također je bilo prijava, sad je negdje i počinje ta sezona kada se prikuplja dosta organskog biljnog otpada i kada ljudi to pale. Sagovornici Gradske radiotelevizije ističu da će raditi i sprovoditi kampanju u školama i realizovati brojne akcije kako bi edukovali građane. Jubilarna izložba Rajka Todorovića Todora, bezimeni ciklus, organizovana povodom 50 godina njegovog stvaralaštva i 70 godina života, otvorena je sinoć u Modernoj galeriji. Postavku čini oko 60 radova rađenih u kombinovanoj tehnici, koje je Todorović stvarao u rodnom Jesenovom polju prošle godine tokom perioda pandemije. U prisustvu brojne publike, među kojima su bili prijatelji Todorovića, umjetnici, javne ličnosti i čelnici gradskih institucija kulture, izložbu je otvorila kustoskinja Selma Đečević. Ta umjetnička intuicija, koja je kad možemo reći i robusna, a nekad je i veoma pažljiva i tankoćutna, u ovom ciklusu služi zapravo i u funkciji je prikaza svijeta kao, uslovno rečeno, jednog nemaskiranog ništavila, prikaza svijeta kao rastužujućeg, nadražujućeg, prikaza zapravo samog raspada svijeta. S obzirom na to da je bezimeni ciklus Todorović stvarao u izolaciji tokom perioda pandemije u rodnom Jasenovom polju kraj Nikšića, umjetnik kaže da je pandemijska situacija uticala na njegov rad, kao i da je umjetnost uvijek odraz vremena u kome živimo. Najvažnije je da je slika organizam i da vam postavlja mnogo pitanja i da vas progoni. Što se svih tih stvari tiče, ja ne mogu reći da sam uspio, ali jesam umiren, jesam uradio što sam ja mogao. Koliki sam ja umjetnik i kolika je to umjetnost, o tome će suditi drugi, ali ja sam umiren da sam uradio sve što je bilo u mojoj moći. Rajko Todorović Todor tokom svoje petodecenijske karijere radio je kao glavni scenograf u radioteleviziji Crne Gore i kao profesor slikarstva na Likovnoj akademiji na Cetinju. Član je PEN centra i Dukljanske akademije nauka i umjetnosti. Ima status istaknutog umjetnika, dobitnik je najvećih državnih priznanja, nagrada 19. decembar i 13. julske nagrade. Izložba Bezimeni ciklus u Modernoj galeriji biće otvorena do 3. marta. To bi bilo sve u prvom dnevniku. Čitajte i naš portal gradski.me. Hvala za pažnju i ugodna noć uz Gradsku radioteleviziju.